na krajnjem severoistočnom delu Srbije, tamo gde je Dunav najlepši, prostire se oblast pod imenom Ključ, poznata po velikom meandru koji Dunav tu čini. Celu teritoriju ove oblasti pokriva opština Kladovo, površine od oko 64.000 hektara, danas sa preko 20.000 stanovnika, nastanjenih u 23 naselja. Do izgradnje hidroelektrane Đerdap 1, grad je imao oko 3.000 stanovnika, ali sem nedovoljno razvijene trgovine, ugostiteljstva i zanatstva, nekih značajnijih privrednih kapaciteta nije bilo. Sa izgradnjom hidroelektrane Đerdap nastaju nagle promene u društveno-ekonomskom razvoju grada, koje u znatnoj meri počinju da se odražavaju i na području cele opštine. Nagli privredni razvoj vrši snažan uticaj na migraciona kretanja u opštini, što doprinosi povećanju broja stanovnika u Kladovu. Tako da od nekadašnje Palanke, Kladovo postaje u pravom smislu reči društveno-ekonomski, politički i kulturni centar opštine. Izgradnjom hidroelektrane Đerdap 1, Kladovo i okolina počinju naglo da se razvijaju, a samim tim i otvaraju prema spoljnjem svetu. Zahvaljujući tome, Kladovo je danas širom zemlje poznato kao turistički centar ovog dela Srbije, koje godišnje poseti oko 80.000 turista iz zemlje i inostranstva. Danas ovaj grad cveće i zelenila na desnoj obali Dunava ima blizu 10.000 stanovnika. Moderne građevine, kulturne i javne objekte i značajne privredne organizacije koje mu omogućavaju dalji razvoj i prosperitet. Kladovo, naročito priobalni deo, bogato je prirodnim lepotama i istorijskim znamenitostima. Đerdapska klisura, najveća u Evropi, jedna od najlepših klisura na svetu. Mesto gde Dunav menja svoju širinu od par kilometara do par stotina metara. Đerdapska klisura je parče raja između Srbije i Rumunije, u kom se objedinjuju nadmoćna lepota prirode i tragovi istorije koji svedoče o njenoj važnosti. Trajanova tabla, uklesana u stenu još daleke 100. godine nove ere, predstavlja svedočanstvo o izgradnji puta rimskog cara Trajana, koji je želeo da proširi svoje teritorije na levu obalu Dunava. Starotursko utvrđenje koje je zbog strateškog položaja dominiralo prolazom kroz Đerdap, tako da su mu Turci davali poseban značaj. Ključeve grada turski izaslanici predali su Srbima 1867. godine. Trajanov most, čiji se ostaci nalaze kod sela Kostol, 5 km nizvodno od Kladova, predstavljao je jedno od najgrandioznijih graditeljskih dela antike, podignut između 103. i 105. godine nove ere. Utvrđenje Dijana, podignuto na samoj obali Dunava, na uzvišenju kod sela Sip, nastalo je u vreme građevinske aktivnosti imperatora Trajana. Od vremena Trajana pa do današnjih dana, tačnije do 1964. godine, nisu zabeleženi smeliji i obimniji poduhvati čoveka od onih koji su zajednički te godine preduzeli jugoslovenski i rumunski graditelji. Neposredno iza gvozdenih vrata, na oko 9 km uzvodno od Kladova, 1964. godine započeta je izgradnja jednog od najvećeg hidroenergetskog sistema u svetu, hidroelektrane Đerdap 1.
Prema sporazumu o izgradnji i eksploataciji između tadašnje Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i Savezne Republike Rumunije, glavni objekat hidroelektrane Đerdap 1 projektovan je i izgrađen tako da svakoj strani pripadne po jedna elektrana, jedna brodska prevodnica, jedna polovina prelivne brane i po jedna neprelivna brana sa pratećim objektima. Preko brane napravljen je drumski put. Državna granica ide upravno na osu brane i deli objekat na dva simetrična dela. Svaka strana izvodila je u principu radove na svojoj teritoriji uz sinhronizaciju sa drugom stranom i striktno poštovanje utvrđenih rokova. Radovi na izgradnji hidroenergetskog i plovidbenog sistema Đerdap počeli su postavljanjem kamena temeljca 7. septembra 1964. godine. Svečanosti povodom početka radova prisustvovali su i predstavnici najviših državnih organa Jugoslavije i Rumunije. Obraćajući se prisutnima, Josip Broz Tito je izrazio nadu da ovaj objekat neće biti samo kompleks instalacija betona i čelika, nego veze između naroda država kroz koje protiče Dunav. Nakon svečanosti počela je višegodišnja borba sa vodama Dunava. Konačnu pobedu odneli su graditelji, ali bilo je bitaka u kojima je Dunav bio jači. Radovi u glavnom objektu počeli su 1965. godine. Jula meseca 1969. predata je saobraćaju prva brodska prevodnica. Juna 1970. pušteni su u pogon prvi hidroagregati. Krajem 1971. sistem Đerdap 1 bio je spreman za punu eksploataciju. I konačno, 16. maja 1972. godine, tačno pre 46 godina, svečano je pušten u rad. Danas, 54 godine nakon započetih radova i skoro 5 decenija eksploatacije sistema, sve uspešno funkcioniše. Revitalizacija prvog agregata po redu, A6, obavljena je u periodu od jeseni 2009. do leta 2011. godine, a drugog hidroagregata po redu, A4, u periodu od jula 2011. do jeseni 2013. godine. Revitalizacija trećeg hidroagregata po redu, A5, završena je marta 2015. godine, a četvrti revitalizovan agregat, A1, pokrenut je u oktobru 2017. Tokom 2018. godine otpočeće revitalizacija agregata A2. Hidroenergetski i plovidbeni sistem Đerdap ima izuzetno veliki značaj za Srbiju. Pored proizvodnje i distribucije električne energije i plovidbe, uređenjem Đerdapa poboljšan je privredni ambijent u neposrednom području i obogaćena je turistička ponuda regiona. Hidroelektrana Đerdap vodi računa i o unapređenju zaštite životne sredine i očuvanju biodiverziteta, a o tome posjeduje najviše svetske sertifikate. Značaj hidroelektrane Đerdap 1, osim u proizvodnji električne energije iz obnovljivih izvora koji ne zagađuju životnu sredinu, je i u tome što se izgradnjom elektrane regulisala plovidba u tesnacima sa podvodnim stenama Đerdapske klisure. Strateški značaj ove velike tvorevine i dan danas traje. Privlači pažnju čitavog sveta, jer ogromna snaga hidroelektrane Đerdap 1 obezbeđuje 20% ukupnih potreba naše zemlje za električnom energijom. Svaka peta sijalica u Srbiji sija zahvaljujući električnoj energiji sa hidroelektrane Đerdap 1.